Jedan od najboljih srpskih fudbalera i trenera Siniša Mihajlović preminuo je 16. decembra 2022. godine u 53. godini života. Nakon odlaska sa klupe Bolonje nije se često pojavljivao u javnosti, ali je na jedno mjesto morao doći. Bilo je to 7. decembra, samo 9 dana prije nego što će napustiti ovaj svijet. Miha je došao na promociju knjige svog prijatelja i nekadašnjeg trenera Zdenjeka Zemana. Češki stručnjak nije znao da će se Mihajlović pojaviti. A onda je došlo do emotivnog susreta. L'applauso di prima per Zeman lo rifacciamo anche a Siniša Mihajlović.